Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Na početku naslovi koji su obilježili dan. Hoće li isticanje roka za sastav 44. vlade odvesti Crnu Goru u raspuštanje skupštine i prijevremene parlamentarne izbore ili u neku novu avanturu, znaćemo u petak. Sjutra ističe rok mandataru Miodragu Lekiću da sastavi vladu. Vladina komisija za raspodjelu sredstava iz budžetske rezerve isplatila čak 134.000 eura na ime različitih vidova socijalne pomoći. Iz Mansa navode da je zloupotreba socijalne pomoći tokom izbornih kampanja jedan od najčešće korišćenih mehanizama uticaja na potencijalne glasače. Danas zvanično otvoren dom za stare u Nikšiću. Trenutno je smješteno 15 korisnika, dok je u toku obrada dokumentacije za još 147 zainteresovanih. Teške saobraćajne nesreće sa smrtnim ishodima koje su se dogodile proteklih dana samo su još jedno u nizu upozorenja za vozače. U posljednja dva dana dogodile se 34 saobraćajne nezgode u kojima su stradale 4 osobe, a 16 je povrijeđeno. Sjutra u prvom dijelu dana razvedravanje, najavljen jak sjeverni vjetar, maksimalna temperatura u Nikšiću 7 stepeni. Hoće li isticanje roka za sastav 44. vlade odvesti Crnu Goru u raspuštanje skupštine i prijevremene parlamentarne izbore ili u neku novu avanturu, znaćemo u petak. Iako je na stolu više opcija, pravnica i bivša poslanica Snežana Jonica kaže da je izmjenama zakona o predsjedniku parlamentarna većina servirala aktuelnom predsjedniku države Milu Đukanoviću švedski sto. Ukoliko predsjednik odluči da se ponaša u skladu sa normama kontroverznog zakona o predsjedniku, on na osnovu njih ima mogućnost, ako se do 16. marta ne sastavi vlada, to nije samo mogućnost, nego ima i dužnost da raspusti skupštinu, poručila Jonica za televiziju Crne Gore. Bivša potpredsjednica vlade za spoljnu politiku Jovana Marović u intervju agenciji Mina kazala je da Đukanović mora raspisati izbore kada se steknu zakonski uslovi. Skeptična sam da će neka nova vlada biti dovoljno evropska, ali najlogičnije je da imamo vanredne parlamentarne izbore, rekla je Marović. Borba protiv korupcije je temeljni zadatak za svaku buduću vlast u Crnoj Gori. Moramo da se posvetimo radu, zaposlimo omladinu i stvorimo novu vrijednost, poručio je kandidat za predsjednika države Andrija Mandić. Rekao je da je Crna Gora bila na lošem glasu zbog bivše odnarođene vlasti koja je koristila državu kao sredstvo za lično bogaćenje. Želimo izgradnju bogatog društva, ali da se to bogatstvo stiče u normalnoj i zdravoj državi gdje će se poštovati zakoni, te da je vrijeme da se vratimo tradiciji. Hoćemo bolje plate i penzije, ali održive, a ne instant rješenja koja su nam uništila zdravstvo, zaustavila razvoj i zemlju zadužila, poručio je predsjednik DPS-a i predsjednički kandidat Milo Đukanović u Pljevljima. Poručio je da će pobijediti na ovim izborima ne zato što vidi ko su mu protiv kandidati, nego zato što se zalaže i bori za najveće vrijednosti savremene Crne Gore, poručio je Đukanović. On je rekao da je ova kampanja produžetak dvojipogodišnje političke prakse u Crnoj Gori koja je obilježena jednom vrlo lošom karakteristikom i vremenom u kojem je nova vlast kao svoju ideologiju demonstrirala iskompleksirani revanšizam, te da je sva njihova politika bila pokušaj obračuna sa prethodnom vlašću. Kandidat za predsjednika Aleksa Bečić danas je u Zeti poručio da se sa svojim timom već 8 godina bori za bolju i pravedniju Crnu Goru, te da je Zeta dobila status koji joj pripada. Podsjetio je da je njegov tim kreirao i predložio istorijska zakonska rješenja koja su građanima donijela dječje dodatke i besplatne udžbenike za svu djecu, kao i veće minimalne penzije, staračke naknade, obeštećenje majkama za troje i više djece, naknade za sportiste, povećanje lične invalidnine i uvećanje naknade za novorođenčad za čak 9 puta, rekao je Bečić. Naveo je i da je za vrijeme predsjedovanja skupštinom imao privilegiju da na dnevni red stavi povećanje minimalnih zarada. Poboljšanje životnog standarda građana od početka je bila naša mjera patriotizma, kazao je Bečić. Predsjednički kandidat Jovan Jodžir Radulović poručio je da će se podjele i svađe među građanima ponavljati dok svi ne budu radili za naš krb, zastavu i himnu. Smatra da nije normalno da nam svaki dan počinje sa pitanjem ko je za koga glasao, koju zastavu voli i za koga navija mimo svoje zemlje.
Poručio je političarima da ne svađaju narod i zaključio da treba voljeti svoje, a poštovati tuđe. Izbornu kampanju u Crnoj Gori obilježile su odluka DIK-a da ne potvrdi kandidaturu Milojka Spajića i činjenica da ona traje kraće u odnosu na prethodne, smatra Dragan Koprivica, izvršni direktor CDT-a. Gostujući u emisiji Kontakt radio televizije Nikšić, Koprivica ističe da je postupanje Državne izborne komisije dovelo i do promjene strategije, pa i usmjerilo pravac izborne kampanje, odnosno pitanje ko će se i kada kandidovati. Analizirajući tok dosadašnje kampanje, Koprivica napominje da je u eventualnom drugom krugu moguća i promjena taktike. Da ne znamo te ljude od prije, pomislili bismo da mi imamo neke vrlo umjerene kandidate koji kako se kaže, su zagovaraju neke vrijednosti koje su manje više univerzalne. Ali kad, na primjer, pričate o pomirenju, da pokušam da objasnim zašto sam ranije rekao da nema sadržaja. Svi pričaju o pomirenju. Niko ne govori čega pomirenje i što je važnije kako doći do tog pomirenja. Dakle, niko ne analizira da li zaista među ljudima postoje, u običnim životima, pod navodnicima, postoje zaista te vrste tenzija ili su te vrste tenzija prepuštene da ih kreiraju neki ekstremisti koji to ne rade samo zbog uvjerenja, nego i za debeli novac i tako dalje i tako dalje. Dakle, niko od njih ne ulazi u sadržaj. Oni kažu frazu mi smo za pomirenje ili kažu frazu mi smo za Evropsku Crnu Goru ili kaže frazu mi smo za antifašističku multikulturnu Crnu Goru, nije važno, ali niko ne objašnjava šta to znači, kako taj koncept treba da izgleda, na koji način funkcioniše društvo koje oni promovišu. Zato ja mislim da te kampanje imaju nedostatak sadržaja i zato mislim da smo zapravo u ovoj vrsti problema, ipak ćemo ga tako nazvati problema zbog toga što ako kandidati za predsjednika Crne Gore nemaju viziju gdje će Crna Gora biti narednih pet godina ili ako makar ne umiju da je objasne, to je zapravo ozbiljan problem za društvo. Vladina komisija za raspodjelu sredstava iz budžetske rezerve prošle sedmice je isplatila čak 134.000 eura na ime različitih vidova socijalne pomoći, čime je nastavljena praksa svih prethodnih vlada da se upravo uoči izbornih procesa ova vrsta sredstava dijeli bez javno definisanih i transparentnih kriterijuma, saopšteno iz MANS-a. Zloupotreba socijalne pomoći tokom izbornih kampanja jedan je od najčešće korišćenih mehanizama uticaja na potencijalne glasače i oštro je kritikovana od strane političkih partija nekadašnje opozicije. Uz prigodnu svečanost, danas je zvanično otvoren dom za stare u Nikšiću. Vrpcu su presjekli ministar rada i socijalnog staranja Admir Adrović, predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević i predstavnici delegacije Evropske unije u Crnoj Gori i Razvojne banke Savjeta Evrope. Kapacitet doma je 208 mjesta, trenutno je smješteno 15 korisnika, dok je u toku obrade dokumentacije za još 147 zainteresovanih. Danas je u Nikšiću otvoren dom za stare kapaciteta 208 korisnika. Svečani početak rada doma ozvaničili su presjecanje vrtce ministar rada i socijalnog staranja Admir Adrović, predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević, predstavnica Razvojne banke Savjeta Evrope Marija Šapalu i zamjenik šefa delegacije Evropske unije u Crnoj Gori Ricardo Seri. U gradnju i opremanje doma za stare uloženo je oko 4,8 miliona eura. Dom čini 4 paviljona za smještaj i upravna zgrada. A pored smještaja korisnicima je na raspolaganju niz drugih usluga i povoljnosti, istakao je ministar Adrović. Unutar objekta imamo sve uslove za korisnike koji su predviđeni da borave tu, od radno-okupacionih radnih terapija, imamo razne sadržaje za razonodu, za kulturne delatnosti,
on jeste malo je specifičan u odnosu na ostale domove starije, zato što se nalazi u 4 paviljona i zbog toga će nam biti potrebno malo više zaposlenih, ali nadam se da ćemo uspjeti i to da organizujemo na pravi način. Već su tokom februara primljeni jedan određeni broj korisnika. Rad doma za stare je značajan i za grad Potrebjesom, pa će se lokalna uprava potruditi da korisnicima koji borave u domu ponudi i dodatne sadržaje, poručuje Marko Kovačević, predsjednik opštine Nikšić. Ono što mogu da kažem ispred opštine Nikšić jeste da ćemo mi kao lokalna samouprava za korisnike obezbijediti neke dodatne sadržaje. Ono o čemu ozbiljno razmišljamo i što je već, da tako kažem, u procesu planiranja jeste da im naša turistička organizacija bude na raspolaganju, tako da ne borave samo na ovom mjestu, već da ih malo i povedemo i u ostale dijelove naše opštine i Crne Gore, tako da ćemo se ozbiljno baviti time da njihov kvalitet života bude najbolji mogući, osim usluge za koju vidimo već da će biti veoma dobra, da i mi budemo učesnici u tim njihovim, da tako kažem, starijim godinama života. Ricardo Seri, zamjenik šefa delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, kazao je da je Evropska unija u regionalnom stabilnom projektu učestvovala sa 88 sredstava i da su ponosni što su uspjeli da pomognu osjetljivim kategorijama, kao što su interno raseljena lica, socijalni slučajevi i osobe sa invaliditetom. I tako da smo u tom trajanju tih 10 godina trajanja ovog projekta uspjeli da pomognemo nekih 2300 ljudi u Crnoj Gori. Želim svima njima i svima onima koji će stanovati u ovoj ustanovi puno sreće. Trenutno je u domu 15 korisnika, dok je prijavljeno još 147 koji će biti primljeni nakon što bude završena kompletna procedura. Inače, povodom otvaranja doma upriličen je i program u kojem su učešće uzela kulturno-umjetnička društva iz naše i država regiona. Ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić istakao je da je nakon dugo vremena policija postala institucija kojoj se u Crnoj Gori najviše vjeruje. Prema njegovim riječima, Crna Gora više nije oaza za kriminalne organizacije i poligon za njihove kriminalne obračune. U intervju za Dan Adžić navodi da je policija institucija kojoj se vjeruje i da to pokazuje i istraživanje najveće svjetske bezbjednosne organizacije OEBS, što predstavlja izuzetno priznanje za rad Ministarstva unutrašnjih poslova. Teške saobraćajne nesreće sa smrtnim ishodima koje su se dogodile proteklih dana samo su još jedno u nizu upozorenja za vozače. Samo u posljednja dva dana stradale su 4 osobe, a 2 sudara su bila čeona, odnosno direktna. Od 13. do 15. marta dogodile su se 34 sudara u kojima je pored 4 stradala lica povrijeđeno 16 osoba, od toga 2 teže. U organizaciji Matice Crnogorske Ogranka Nikšić i Društvo prijatelja i poštovalaca Nikšić u sali hotela Ongošt predstavljena monografija Vjerske zajednice i nacionalizmi u Crnoj Gori od 1965. do 1991. istoričara Dragutina Papovića. Novo izdanje Matice Crnogorske, knjiga Vjerske zajednice i nacionalizmi u Crnoj Gori od 1965. do 1991. proizvod je višedecenijskog proučavanja literature o vjerskim zajednicama istoričara Dragutina Papovića. Vodeći računa da ne optereti čitaoce količinom građe koju je integrisao u više poglavlja, Papović je iznio cjelovit pregled djelovanja Srpske pravoslavne crkve, Katoličke crkve i Islamske zajednice Crne Gore u socijalističkom, najperspektivnijem periodu razvoja Crne Gore u svim oblastima. Papović je napravio, skinuo tu koprenu idiličnosti odnosa između tih vjerskih zajednica i da bi pokazao što se unutra ispod toga dešavalo. Srpska pravoslavna crkva gdje je pokazala svoju političku namjeru ili politički kroz odnos prema izgradnji Njegoševog mauzoleja. Katolička crkva se više držala, kako bih rekao, unutar, ispod te kore, kako da kažem, lojalnosti, socijalizmu. Ona je unutar sebe imala određene sukobe dijelom na liniji antikomunizma, koji je unutra bio dosta ovako jak ili dosta snažan, i na liniji odnosa između Albanaca, katolika i drugih katolika koji nisu Albanci.
i vjerske zajednice islamske koja je najsolidarnija bila sa vlašću. Papovićeva studija sinteza podataka složene tematike doslovno je nastavak rada država i vjerske zajednice u Crnoj Gori od 1945. do 1965. preminulog istoričara Zvezdana Folića. Na osnovu svega ovoga što nudi knjiga Dragutina Papovića, možemo da vidimo da imamo taj konstantan upliv i tendenciju crkve da utiče, da presudno utiče na procese u državi Crnoj Gori, da određuje njenu sadašnjost i da određuje njenu budućnost. Vrijedna je kapitalna knjiga oslonjena na brojne istorijske izvore i dokumenta, pristupačna je za sve koji žele da steknu nova, relevantna znanja o ovoj izazovnoj i integratnoj tematici, uticaju vjerskih zajednica na politički život u ondašnjoj socijalističkoj republici Crnoj Gori. Vjerskim zajednicama je svojstveno da izjednačavaju vjersku i nacionalnu i na taj način šire uticaj u crnogorskom društvu. S druge strane, imamo institucije socijalističkog društva koje su čvrsto bile opredjeljene za sekularizam i vjerske zajednice tada nisu mogle da se pojavljuju i djeluju u društvu kao što to čine danas. Knjiga Vjerske zajednice i nacionalizmi u Crnoj Gori od 1965. do 1991. predstavlja jednu ozbiljnu sintezu vrlo konzistentnih radova koji su prethodno objavljivani u uglednim časopisima Matice Crnogorske, zatim časopis Acta Histria i Montenegrin Journal for Social Science. Iako je uticaj vjerskih zajednica u ondašnjoj Crnoj Gori bio marginalizovan, sve konfesije su nastojale da arbitriraju u mnogim oblastima. Dragutin Papović u novoj studiji osvjetljava uticaj nacionalizma, njegove protagoniste, kao i raskole u vjerskim zajednicama. Vjerske zajednice, po onome što im je izvorno osnovno tumačenje, ne bi trebalo da se bave ovim ili ne bi trebalo da imaju previše dodirnih tačaka sa nacionalizmom. Jer vjerske zajednice se bave prije svega svojim vjerskim učenjem, tekstovima, dogmom, nečim što je za njih i njihove vjernike sveto. A nacija je iz ovog svjetovnog, političkog ili profanog dijela života. Ukoliko nacionalizam svjesno unesete u djelovanje vaše vjerske zajednice, onda ste vi prije svega pogriješili prema svojoj vjerskoj zajednici. Dakle, tu je paradoks, ali istovremeno to je praksa. I to praksa u sistemu koji je, što se tiče zakona, ustava, pa i političke prakse, strogo zabranjivao vjerskim zajednicama da se bave ovim temama. Monografija Vjerske zajednice i nacionalizmi u Crnoj Gori 1965-1991. obuhvata 6 radova. Po 2 tematizuju djelovanje Srpske pravoslavne crkve i Katoličke crkve, dok su 2 posvećena Islamskoj zajednici Crne Gore i poglavarima vjerskih zajednica. Promociju ovog izdanja Matice Crnogorske u Nikšiću organizovali su njen ogranak u gradu Potrebesom i Društvo prijatelja i poštovalaca Nikšića. U okviru tribine Slobodijada koju organizuje javna ustanova Zahumlje predstavljena knjiga Sedam krugova autora Milutina Mićovića. Pjesnik, esejist, romanopisac Milutin Mićović autor je više knjiga poezije, romana i zbirki eseja. Priređivač zbornika u duhovnom i političkom biću Crne Gore, a kao urednik manifestacije Dani Njegoševi, priređivač 4 zbornika. Napisao je predgovore za sabrana djela kralja Nikole, za prve prevode Luče Mikrokozma na ruski i rumunski jezik, autor predgovora za srpsko-rusko izdanje Njegoševe bilježnice. Za knjigu eseja Luče u tami Crne Gore dobio je državnu nagradu Miroslavljevo evanđelje, navela je u uvodnoj riječi književnica Milica Bakrač, urednica tribine Slobodijada. Mićovićevu novu knjigu poezije Sedam krugova analizirao je profesor dr. Siniša Jelušić zapazivši da sadrži veoma složenu značinsku strukturu, sačinjena od 7 mikrocilina pjesničkih ciklusa. Ovaj pjesnički postupak približava se po mišljenju Jelušića helenskom poimanju pjesničkog umijeća, a za razumijevanje ove zbirke neophodno je uključiti discipline filozofije, metafizike, teologije, antropologije, dubinske psihologije. Hoću reći da je ova zbirka duboko opominjuće poruke koja izuzev svoje posebne pjesničke vrijednosti ima zaista i duboku prosvetiteljsku, rekao bih, propedeutičku poruku. Treba je pažljivo čitati i učiti se na njoj,
Ona postavlja u prvi plan najdublje probleme našeg stanja, stanja uopšte, stanja zla, u kome smo i sa kojim uspostavljamo dijalog o tome. Ali je to, kako sam nekoliko puta pokušao da istaknem, zato što je veoma bitno, put koji nas vodi izlasku iz očajanja. Književnik Radomir Uljarević je konstatovao da, brinući o svom naznačenju na zemlji, što je isključivo religijsko-filozofska briga, Mićević ovo pitanje pokušava da proiznese u pjesničkoj formi i naznači šta je jedini cilj ljudskog života. Rekao sam već da je ova poezija na svoj način poprilično teška. Miks filozofskog i lirskog uglavnom čini nečitljivu poeziju ili nečitljivu filozofiju. Otuda otežano čitanje poezije koja ne bi da je filozofija i filozofije koja ne bi da je poezija, a tako se suštinski prožimaju. Mislim da će ove knjige angažovati svoje čitaoce kad to oni više uopšte ne budu očekivali. Stihove iz knjige Sedam krugova čitala je pjesnikinja Nataša Lalatović, a obratio se i autor Milutin Mićević, zahvalivši publici i učesnicima promocije što su, kako je kazao, učestvovali u ovim zagonetkama. Prvo sam obradovan tišinom i slušanjem i govornicima koji su ovu knjigu približavali nama. Poješćeš me alo, rodit ćeš me nulo. Hvala ti učitelju Gavrane, hvala majko zmijo. A rastrgnuše me zvijeri kojima imena ne znam. U život me vratiše boginje, kćerke Boga mog. Događaj je organizovan u okviru martovskog repertoara Nikšićke kulturne scene. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore pobjedila je Grčku 8-7 u posljednjem meču prve faze svjetskog kupa. Izabranicima Vladimira Gojkovića falio je gol za plasman na završni turnir. Nije bilo idealno, pogotovo ove dvije, da kažem, uslovno rečeno, lakše utakmice. Kad smo gledali Srbiju, taj meč, vidjeli smo da je bilo taj veliki period dobre igre, ali mislim da nam je ovo trebalo, bilo bi idealno da s ovom pobjedom smo prošli, sigurno bi to samopoznanje otišlo na mnogo veći nivo, ali vjerujem da sad vjeruju da možemo da igramo s ovim ekipama, ali samo na ovaj način, kad imamo izuzetnu energiju, objektivno. Grčka ima 10 igrača u 5 najboljih klubova svijeta. Najljepše poklone dijelimo sa drugima. Ne propusti priliku, jer MTEL ti nudi dva Samsung Galaxy A04 telefona uz sjajni Urban Neo 1 paket i dodatni paket sa super resursima. Sve to za samo 17,99 € mjesečno. MTEL, imate prijatelje. Kratko i podaci o vremenu. Sjutra u južnim i centralnim predjelima u jutarnjim satima razvedravanje, a na sjeveru uglavnom umjereno do potpuno oblačno, tokom jutra ponegdje slabo provijavanje snijega. Vjetar pojačan i jak, ponegdje na udare i olujne jačine, sjeverni i sjeveroistočni. Maksimalna dnevna temperatura u našem gradu 7 stepeni. Na kraju vinka podsjećanje na naslove koji su obilježili dan. Hoće li isticanje roka za sastav 44. vlade odvesti Crnu Goru u raspuštanje skupštine i prijevremene parlamentarne izbore ili u neku novu avanturu, znaćemo u petak. Sjutra ističe rok mandataru Miodragu Lekiću da sastavi vladu. Vladina komisija za raspodjelu sredstava iz budžetske rezerve isplatila čak 134.000 eura na ime različitih vidova socijalne pomoći. Iz Mansa navode da je zloupotreba socijalne pomoći tokom izbornih kampanja jedan od najčešće korištenih mehanizama uticaja na potencijalne glasače. Danas zvanično otvoren dom za stare u Nikšiću. Trenutno je smješteno 15 korisnika, dok je u toku obrada dokumentacije za još 147 zainteresovanih. Teške saobraćajne nesreće sa smrtnim ishodima koje su se dogodile proteklih dana samo su još jedno u nizu upozorenja za vozače. U posljednja dva dana dogodile su se 34 saobraćajne nezgode u kojima su stradale 4 osobe, a 16 je povrijeđeno. Sjutra u prvom dijelu dana razvedravanje, najavljen jak sjeverni vjetar, maksimalna temperatura u Nikšiću 7 stepeni.
Uvaženi gledalci, pratili ste Vink. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Televizije Nikšića.